Rat u Ukrajini, manjak prehrambenih proizvoda te vrtoglavi rast cijena ne idu u prilog predstojećoj ljetnjoj sezoni. No bez obzira na izazove, u Privrednoj komori su umjereni optimisti kada je riječ o rezultatima koje ćemo sumirati na kraju ljeta. Očekujemo da i ona bude uspješna, ukoliko bude uspješna naši naši ugostiteljski objekti i trgovački lanci, nadam se da će uspjeti da obezbijede dovoljnu količinu hrane, a pri tome naročito mislim da će i domaći proizvođači, ukoliko budu potpomognuti subvencijama, ostvariti znatno bolje rezultate, imati mnogo veću proizvodnju jer će imati mjesto gdje da plasiraju svoje proizvode. Svi inputi su povećani što se tiče ulaznih cijena, aranžmani koji su već unaprijed prodati u predsezoni i za sezonu, oni naravno ostaće identične cijene. Ne znamo što će nam donijeti sezona, kako će biti posljedice izazova što se tiče sukoba u Ukrajini. Mislim da će ovu sezonu karakterizati varijabilne cijene i fleksibilna politika otkazivanja. Marković kaže i da se ove godine išlo na alternativna tržišta. Kolege iz Nacionalne turističke organizacije su uradili snažnu promociju prema tržištima Poljske, Čehoslovačke, Slovačke, Rumunije, naravno region koji nam je i prošle godine bio 55% noćenja turista i dalje izuzetno interesantan, snažnu promociju prema regionu, naravno zapadno tržište, evropsko tržište poput Njemačke, Francuske, Engleske. Privrednik Hasan Ramović, iako skeptičan, nada se najbolje. U, da kažem, susret nove turističke sezone u nekoj sadašnjoj zbilji i poremećajima na nivoima snabdijevanja prehrambenim robama, ne mogu biti previše zadovoljan sa ukupnim događanjima, ali se nadam da smo toliko žilavi, toliko spretni, toliko ćemo vidjeti svoj interes, da ćemo eventualne nedostatke u pripremi turističke sezone, tokom turističke sezone sa jakom aktivnošću, da kažem, izbalansirati potrebu za većom potrošnjom i sa nabavkom roba koja neće hvaliti u tom periodu. Za sada su, kaže Marković, rafovi puni. Za sada imamo uvjeravanje da su trgovinski lanci spremni. Privrednici nemaju primjedbe na lanac snabdijevanja. Za sada sve to funkcioniše kako treba i nadamo se i nemamo razloga da sumnjamo da tako nešto neće biti u sezoni. Očekujemo da ćemo imati veće cijene i kod nas. U svakom slučaju pokušavamo naravno kao država da se izborimo sa tim. Vi znate da postoji određene mjere koje je država usmjerila prema proizvođačima, naročito evo poljoprivrednim proizvođačima, pomažu im vaučerima, pomažu plastenicima. Privrednici ipak kažu manjka dosta toga. Potrebne su nam razumne preporuke, razumne mjere, zakoni u okviru kojih možemo da igramo regularnu igru, jedno čisto igralište, pa ko da prvi gol, taj nek pobijedi. Ramović poručuje privrednicima da ne čekaju da se političari osvijeste i rade u interesu privrede, nego da se privrednici okrenu politici koja je usmjerena da stvori ambijent u kojem bi se privreda razvijala.